Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttakin ve la udvana illa alel zalimin. Izuzetna prilika da se zahvalim uzvišenom Allahu dželle šanuhu i da donesem salavat na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i da se prisjetim u ovom posljednjem ramazanskom danu naših dobrih i plemenitih šehida i šehida ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Čestita braćo, uvažene majke i sestre, čestita omladino, svi vi koji islam, vjeru nosite u svojim prsima, u svome srcu, iskreni selami, koji, ako Bog da, trebaju naći mira i zadovoljstva u vama samima, u vašim porodicama, u vašem komšiluku, u našoj domovini, jer je to dar Božji biti miran, biti slobodan, biti aktivan, biti vjernik u ovom vremenu, jeste znak odanosti uzvišenom gospodaru Allahu Đerlešanuhu. Braćo i sestre, posljednji dan šehri Ramazana, primjetno je da se polako u isto vrijeme u muslimansko biće useljavaju dvije stvari. Radost ulaska i dočeka Bajrama i žalost odlaskom mjeseca Ramazana. Mi znamo šta smo imali i mi znamo šta osutra nemam. Sa večerašnjim akšamom nastupa jedan vremenski period u kome će Allah Đelešanuhu spustiti još jače svoju milost i prosuti svoje zadovoljstvo na sve nas. Večeras će se pojaviti mlađak koji označava kraj i završetak mjeseca posta, mjeseca Ramazana, mjeseca Kur'ana, mjeseca zekata, sadekatul fitra, mjesec milostinje, mjesec međusobne naše pažnje i uvažavanja. I ovaj Ramazan smo proveli snažeći svoju vjeru, snažeći svoj din, svoj nefs, ono svoje ja. Mi smo ga u ovom mjesecu Ramazanu dobro ustrojili, još kvalitetnije odgojili i odlučni smo da istrajemo na putu dobra, onoga što svak voli. I molimo Allaha Đelešanuhu da istrajemo u borbi protiv zla i onoga što ne valja. Ovaj odabrani mjesec Ramazan je nama donio mir, donio nam je spokojnost, osjećajnost. U našim dušama je punina i mi smo zadovoljni sa onim što smo činili i što smo radili, što nam je Allah pružio priliku. U svojim porodicama isto tako smo uradili ono što nam je najprioritetnije. Sve smo stavili u službu ove naše vjere, da Allahu Đelešanuhu pokažemo da smo mi njegovi najbolji robovi, najbolja stvorenja. Pokazali smo da u ovom mjesecu imamo najbolje džemate, imamo najbolje džematlije koji su dolazili u ove Allahove kuće. Želja nam je da se sve ovo što smo imali u Ramazanu prenese i na dane koji su pred nama, da bude svjetlosti koja će nam svakako poboljšati naše životne prilike i našu životnu atmosferu učiniti boljom, kvalitetnijom, raznovrsnijom. Posebno sam sretan što su naši muslimani razumijeli i muslimanke razumijeli šta znači
živjeti sa Ramazanom, šta znači postiti, šta znači biti u pokornosti Bogu. Vidjeli smo zajedno da su naši muslimani i muslimanke hrlili svojim džamijama onoliko koliko su imali vremena, onoliko koliko su imali prostora, jer valja na ovom dunjaluku živjeti život onako kako Allah dželešanuhu zapovijeda. To nam daje veliku nadu da ako Bog da sutra budemo ponosni pri susretu sa uzvišenim Allahom dželešanuhu i da možemo kazati da smo pripadali generaciji koja je vjerovala u Allaha i vjerovala Allahu. I što pripadamo generaciji i generacijama koje nisu klonule duhom. Jer duša je nešto što je najkvalitetnije u nama. I to je dar uzvišenog Allaha dželešanuhu. Molim Allaha uzvišenog da nam pomogne da odgajamo nove generacije Bošnjaka, muslimana i bošnjakinja, muslimanki, koje će svakako treba zamoliti Allaha dželešanuhu da budu bolje od nas i koji će znati čuvati emanet, ono što je povjereno čovjeku, je li bolje i kvalitetnije od nas koji sada živimo. Braćo i sestre, podijelimo zajedno radosti Bajrama sa našim porodicama, sa našim komšijama i sa našim prijateljima. Neka svako dobro, prije svega zdravlje, nafaka i bereket, budu dio vas, budu ono što će s vama živjeti i što će vam predstavljati zadovoljstvo. Da Allah dželešanuhu kabuli svima nama ibadete koje smo radili i činili u mjesecu Ramazan. Namaz koji je bio pojačan i čvršći i bolji i kvalitetniji. Da nam Allah dželešanuhu kabuli naš post kojeg smo izvršavali samo radi Allahovog zadovoljstva, jer On za njega posebno nagrađuje i daje najbolju nagradu. Allaha dželešanuhu molim da ukabuli i primi naše davanje u materijalnom smislu. Od zekijata, sadekatul fitra, članarine, svih oni obaveza koje čovjek sebi na ramazanske dane jeli zakači i kaže da će to na kraju, ako Bog da u ime Allaha, izvršiti i biti bolji i kvalitetniji. Braćo i sestre, da ste nam zdravi i živi u ovim trenucima i u ovim momentima i u sutrašnjem danu i u drugom danu, danu Bajrama, gdje je islamska zajednica kazala da je to dan šehida, i u trećem danu, neka vam bajramski dani proteku u najboljem zadovoljstvu sa vašim najmilijim, sa vašim komšijama i sa vašim prijateljima. Bajram Šerif Mubarek Olsun.